Radislava Dada Vujasinović, stara 30 godina, novinarka Lista Duga, pronađena je mrtva 8. aprila 1994. godine u svom stanu na Novom Beogradu. Novinarka Dada Vujasinović, rodom iz Čapljine u Hrvatskoj, imala je 30 godina u trenutku smrti. Prvobitna istraga okončana je tvrdnjom da se ubila iz lovačke puške, ali je porodica pokrenula privatnu istragu koja je ukazala na niz nelogičnosti. Privatni balističar Zoran Jovanović decembra 1994. godine dostavio je tužilaštvu nalaz da je na fotelji pored Dadine bila još jedna krvna grupa, što prema njegovom mišljenju ukazuje na to da je u stanu bila još jedna osoba, ali njegov nalaz je odbijen. Balističar Vladimir Kostić 2008. godine objavio je niz veštačenja. Predao je sudu svoj nalaz u kome se navodi da se u telu Dade Vujasinović pronađena dva filcana čepa. To bi značilo da je sebe usmrtila sa dve patrone iz lovačke puške ili da je u sebe pucala dva puta, što jednostavno nije moguće. Postoji još mnogo nelogičnosti. Jedna od njih je samoubistvo lovačkom puškom, što nije karakteristično za žene. Drugu nelogičnost mnoge vide u policijskom izveštaju prema kojem je u Dadinoj krvi pronađeno 1,6 promila alkohola, što ukazuje da nije mogla imati toliko sinhronizovane pokrete i jaku koncentraciju kako bi mogla da počini takvo samoubistvo. Nikad do kraja nije istražena činjenica da je Dada dobila preteće pismo mjesec dana pre smrti. U pismu je označena kao direktni krivac za niz smjena u vojnom vrhu, jer je prethodno objavila deo neformalnog razgovora sa tadašnjim načelnikom RVA i PVO generalom Božidarom Stevanovićem, koji je bio glavni kandidat za načelnika generalštaba Vojske Jugoslavije. Preteće pismo bilo je potpisano sa vojni piloti. Objavljeno je tek kada je Dada pronađena mrtva. Priča oko pisma nikad do kraja nije razjašnjena. Nije otkriven ni autor pretnji. Dokaza nije bilo, ali je vremenom preovladalo mišljenje da je i bilo napisano da bi se zameli pravi tragovi u istrazi ubistva. Sumnju budi i to što je čarapa bila skinuta sa druge noge, a ne sa one sa kojom je navodno povukla okidač na lovačkoj pušci. Mnoge Dadine kolege okrenule su se teoriji da koren njenog ubistva zapravo leži u poslu kojim se bavila i tekstovima koje je pisala o kriminalu i ratnim dešavanjima. Okružni javni tužilac u Beogradu u januaru 2009. godine prekvalifikovao je slučaj u ubistvo umjesto samoubistvo i pokrenuo predkrivični postupak. Slučaj je i dalje otvoren. Ubistvo Dade Vujasinović je i posle 27 godina i dalje nerešeno. Ne znaju se ni ubice, ni naručioci.